Na redu je pregled i komentarisanje dnevne štampe. Na početku ćemo vidjeti naslovne strane. Počinjemo od vijesti. Uprkos upozorenjima, izvršna vlast povećala rebalansom stavku za subvencioniranje zapošljavanja osoba sa invaliditetom na 34 miliona. Vlada ćuti, budžet arče, sporni invaliditeti. Dalje u vijestima, partije široke ruke uoči lokalnih izbora u Podgorici, boljitak siguran samo u kampanji. Šum u komunikaciji između državnih institucija, policija nije znala gdje je pritvoreni tužilac. Viši sud odobrio Saši Čađenoviću da privremeno napusti objekat stanovanja, ali o tome nije obavijestio upravu policije. Tri požara za manje od godinu dana ostavila porodice iz Bara bez krova nad glavom, ostali na ulici uprkos obećanjima. Kako narkokarteli vrbuju pomorce i zbog čega neki od njih ne smiju odbiti taj posao? Avioni, podmornice, mule. O tome čitajte u današnjim vijestima. Da vidimo naslovnicu dnevnih novina Dan. Slabo poslovanje energetske državne kompanije u prva dva kvartala. Financije elektroprivrede Crne Gore lošije za 105 miliona eura. Kredit kod Evropske banke za obnovu i razvoj za rekonstrukciju tri zdravstvene ustanove otplaćivaćemo 15 godina, zaduženje za klinički i dvije bolnice 13,5 miliona. Nakon više mjeseci van funkcije konačno počele se radom socijalno-ljekarske komisije. Po zasjedanju će odlučivati o 300 zahtjeva građana. Socijalistička narodna partija pred novim izazovima, većina članova bojkotovala glavni odbor SMP-a. O tome piše Dan, da vidimo glavne naslove u Pobjedi. Pobjedi potvrđeno iz Ministarstva pravde da su provjere izvještaja i bezbjednosnih službi pokazali da je sigurnost ministra ugrožena. Božoviću pojačano obezbjeđenje nakon odluke o izručenju Čamgoza. Od Q Groznice ima dvoje oboljelih, a dva slučaja bila i u junu, saopštio je sinoć Institut za javno zdravlje. U pitanju su dvije osobe iz Danilovgrada. Petkom izlazi i novo izdanje crnogorskog nedeljnika Monitor. Na naslovnici potvrđena optužnica protiv bivših čelnika plantaža u nebranom grožđu. Skrivanje ratnih zločina 90-ih u udžbenicima istorije, ćutanje s predumišljajem. Vučićev režim otvoreno o planovima za Crnu Goru, srpski svet i narkobiznis pod istom kapom. O aktualnim temama jutro sa Zoranom Radulovićem iz crnogorskog nedeljnika Monitor. Dobro jutro, Zorane, i dobro došao. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Sinoć smo imali intervju u okviru naše emisije Načisto sa predsjednikom Crne Gore Jakovom Milatovićem. On je optužio premijera Milojka Spajića da stalno govori neistina, njegov pokret Evropa sad da je postao replika Demokratske partije socijalista. Ujedno Milatović je ocijenio i da je DPS pokazao koliko je reformisan načinom na koji je glasao u Skupštini za imenovanja u pravosuđu. Milatović tvrdi i da je Spajić na glavnom odboru PES-a nakon parlamentarnih izbora prošle godine predlagao da sarađuju sa DPS-om. Ne znam i svi. Dobro, nisam pratio baš pretjerano predsjednika. Lakše mi je ovako da to dobijem sažeto. Prvo, čini mi se da su jedan i drugi suviše mladi da pišu memoare. A ovo mi liči na memoarsku građu, ovo sad kad se prištaje ko kome rekao prije dvije ili tri godine, to je možda bilo relevantno tada, a sad je sama atrakcija. Ono što se prožima kroz tu priču je taj ključni jeres, ga nazovem, znači kaže Spajić, predlagao da sarađuje sa DPS-om, da pravi vladu sa DPS-om. To je bila jedna od i matematičkih i političkih kombinacija prošle godine u ovo doba, poslije dok su trajali ti pregovori oko formiranja PS-ove vlade. Ja vjerujem, posebno danas, da ta kombinacija ne bi bila gora od ove koju imamo. Ali stvar je ličnih afiniteta, stvar je mogućnosti dogovora. Recimo, pravo predsjednik često ovih dana nam da naslutimo kako premijer Spajić ima nekakve afinitete prema DPS-u koje on nema, a
ako pogledamo ovu podgoričku koaliciju, njegov koalicioni partner na lokalnom nivou je prije 2 godine pravio vladu sa DPS-om. I to nije ne primjećujem da to smeta predsjedniku Spajiću. Predsjedniku Milatoviću, inače mi imamo sad tu priču, to je strašno važna priča, sad svi treba da se izjašnjavaju o tome da li bi pravili koaliciju sa DPS-om ili ne bi, ali ja sve teže sam sa sobom, prošle su 4 godine, malo više. Sve teže nalazim odgovor na pitanje šta je to što njih razlikuje od DPS-a, toliko da bi bio baš nekakav veliki politički jeres sarađivati sa partijom koja može da povuče otprilike četvrtinu, petinu glasačkog tijela, kako vidimo iz prethodnih i lokalnih i parlamentarnih izbora. Mi ono što je bio ključ nekakvog protivljenja DPS-u, uz činjenicu da je ta vlast trajala nepristojno dugo i nezdravo dugo, bila priča o korupciji, kriminalu, nepotizmu. Ajmo da vidimo ko je to iz vrhuške DPS-a procesuiran, da nije neko možda osuđen. Jesmo li zaboravili na priče o nepotizmu, kriminalu i korupciji državnih funkcionera kad je DPS otišao sa vlasti? Prelako zaboravljamo, prelako i prelako se navikavamo da suštinski mi danas imamo identičan sistem vladavine onome koji je postavljen, utemeljen u vrijeme DPS-a. Niti je fair, niti je demokratski, a nije ni pretjerano koristan građanima Crne Gore. Zato je najlakše pričati te neke opšte priče, a ne baviti se suštinskim stvarima, rješavati na izgled male probleme koji nikako nisu mali. A bliže nam se izbori u Podgorici. Vidim da si ti pisao u ovo nedeljno monitoru o tome, predizborna groznica, ali si to uporedio sa aktualnom Q groznicom. Pa eto, nisam znao kad sam to pisao da imamo i prve ljudske pacijente Q groznice. Nije mi u fokusu bila toliko izbori u Podgorici. Oni su mi interesantni jutros. Jutros bih volio vidjeti sve one kandidate da prođu centrom grada, da vide na šta nam liče trotoari, da vide kakvi potoci teku u glavnim podgoričkim ulicama, da nađu poređenje sa velikim gradovima koje tako rado i često obilaze i da počnemo razgovarati o tome, a ne o tome šta će o avionima, o aerodromima, o nekakvim maštarijama, ovakvim i onakvim, i to hoće li neko sarađivati sa DPS-om ili neće sarađivati sa DPS-om. Ovdje se bavio, pa prosto imali smo ovih dana neke poprilično nevjerovatne priče, recimo, bile priče koje pokazuju koliko je ovo u stvari nesređen sistem sa vrha gleda. Imali smo jednu ovu konfuziju, da ga ne nazovem, jedan obračun sa opštenjima uprave policije i osnovnog državnog tužilaštva, gdje se povodom sukoba dvoje funkcionera ministarstva unutrašnjih poslova, gdje je sad nastala ko je optužen, ko nije optužen, ko je kriv, ko nije kriv. Onda smo sutra dobili informaciju o novom sukobu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Pa stalno te priče vrte, umjesto da se rješavaju problemi, prave se problemi. I što je najinteresantnije, nema se, to se samo onako zabašuri, negdje pritrpa ako ove krave Danilogradske i Nikšićke i guramo dalje. Ugrabi se prilika da se svemu što ne valja da politički kontekst, kažete. To neko pred izbore nešto pravi aferu.
da vidimo šta je tačno, je li tačno ili nije tačno i da vidimo kako ćemo se ophodimo prema tome. Ne da stalno srljamo negdje gdje baš nije najbolje otići. Ono čime se monitor ove sedmice bavi jeste potvrđenom optužnicom protiv bivših čelnika plantaža u nebranom grožđu. Zapravo to je više povod. Potvrda te optužnice koja je došla 2 godine i čini mi se 2-3 mjeseca poslije njihovog prvog privođenja. Znači, prošlo puno vremena i tu se otprilike završila priča o lošem radu i nezakonitom radu u plantažama i tadašnje, a bogom i sadašnje. Taj tekst bi trebao da čitaocima ukaže samo na jedan segment poslovanja nekadašnjih plantaža koji to je njihova beogradska filijala iz koje su nevjerovatni gubici stigli i potpuno neobjašnjivi. I o tome dokumentaciju imaju i plantaže. Plantaže su jedno od prethodnih rukovodstava naručile analizu od stručnog sudskog vještaka, ekonomske struke, finansijskog forenzičara i to bili rezultat koji je baš ovako zabrinjavajući. Ništa se tim povodom ne dešava. Mi danas ne pričamo o plantažama, ni o zalihama, ni o stanju vinograda, ni o obnovi vinograda, ni o kvalitetu grožđa, ni o količini grožđa. Apsolutno se ne bavimo tom temom, kao spasili smo i od DPS-a i sad su plantaže super. Nisu. Imate danas na naslovnim stranicama izvještajove iz elektroprivrede koji pokazuju ono što smo znali da će se pokazati prije ili kasnije. U prva dva kvartala lošije financije za 105 miliona eura. Kao što menadžment nije bio zaslužan za tih 105 miliona, tako nije baš zaslužan ni za sadašnji gubitak, mada za njega jeste više zaslužan. Jer sad kad se stanje na elektroenergetskom tržištu relativno stabilizovalo, a kad smo ušli u situacije da nam kiša ne da mogućnost da zarađujemo u momentima kad je cijena struje najviša, onda se pokazuju sve manjkavosti ovog četvorogodišnjeg upravljanja, višak zapošljenih, i to ne višak, mi tu ne govorimo o 5%, 10% viška. Tu ljudi nemaju više gdje da sjede. I problema će biti samo više i samo više. Nema analize poslovnih uspjeha ili neuspjeha sa novim kompanijama. Plantaže su se našle, pazite, plantaže su bile, više nisu. Naš nacionalni brend. Mi smo u Skupštini Crne Gore izglasali odluku da one neće biti privatizovane zbog svog značaja. Elektroprivreda je najveća državna kompanija, infrastrukturno nama svima vrlo važna, pa ih pominjemo, ali gotovo identičnu priču bi mogli da pričamo za svako državno preduzeće, za svako ministarstvo, za svaku lokalnu upravu. Koji je to istinski kvalitet koji smo mi dobili ne promjenama vlasti ovim onim? Nego valjda bi mi trebali da učimo nešto 30 godina demokratije, pa izbora, pa odgovornosti, pa da dobijamo, da naše uprave i lokalne i državne dobijaju na kvalitetu, da mi kao korisnici njihovih usluga dobijamo na iskustvu i na spoznaji šta je to što mi treba da dobijemo za ono što plaćamo. I da naučimo da pravimo tu vrstu paralela i da, kao što kažemo, ovu prodavnicu neću
više da idem, tako da kažemo, i ovu vlast više neću da imam ovakvu vlast. Promijenit ću. Hvala mnogo, Zorana, izdvojeno vreme. Hvala vam na ovom. Vi ne znate kako je kišno dok ne saznaćete.